Policajcu Zoranu Kovačeviću, crnogorskom državljaninu Nenadu Novoviću, Nedeljku Brkanu i Milovanu Buriću lisice na ruke stavili su pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja zbog osnova sumnje da su učinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i produženo krivično djelo neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Krivična prijava biće podnijeta i protiv još dvije osobe, od kojih se za jednom traga, a druga je na izdržavanju kazne zatvora zbog drugog krivičnog djela. Dokaze su, kako u saopštenju SDT-a navodi potparol i specijalni tužilac Vuka Radonjić, prikupili uz pomoć Nacionalne kriminalističke agencije Ujedinjenog Kraljevstva i Europola. Iz njih proizilazi da su lica lišena slobode sa jednim koji je na izdržavanju kazne i jednim za kojim se traga, tokom 2020. i 2021. godine postali članovi kriminalne organizacije formirane radi krijumčarenja opojnih droga, pa su više navrata, djelujući u okviru kriminalne organizacije, prokrijumčarili ukupno 2563 kg kokaina i 59 kg metamfetamina brodovima od Južne Amerike do Europe i od Europe do Australije. Nakon pretresa stanova i drugih prostorija uhapšenih na više lokacija, radi pronalaska i drugih dokaza i tragova krivičnih djela, oni su sprovedeni u prostorije specijalnog policijskog odjeljenja, nakon čega će u zakonski predviđenom roku biti saslušani i kod specijalnog tužioca. Akciju SDT-a i SPO-a pozdravio je potpredsjednik vlade Aleksa Bečić. On je na društvenoj mreži X naveo da svakodnevne akcije nadležnih državnih organa na raznim poljima pokazuju da nema igranja, te da nema više brukanja časne policijske uniforme. Napominje i da bezbjednosni sektor i državne institucije moraju biti očišćeni od saradnika mafijaških struktura.